Želimo vam dobro veče. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Na Palama obilježena 27 godina od stradanja 14 boraca čete Petar Pandurević. Sa Gazpromom dogovorena gasifikacija Republike Srpske. Ovo je jedan od najvažnijih sastanaka, zaključio Dodik. Dodik i Cvijanovićeva posjetili kancelariju predstavništva Republike Srpske u Sankt Peterburgu. Značajna saradnja Srpske i Sankt Peterburga, istakla Cvijanovićeva. Moguće uvođenje vanrednog stanja zbog migranata poručuju iz MUP-a Unsko-Sanskog kantona. Neizvjesno održavanje sastanka u Parizu, izjavio Dačić. Trump postigao sporazum sa Meksikom. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija odabrao 5 novih članica. Sutra sunčano. Služenjem parastasa kod spomen obilježja u naselju Stara stanica na Palama danas je obilježeno 27 godina od stradanja 14 boraca čete Petar Pandurević, koji su 8. juna 1992. godine poginuli u napadu muslimanskih snaga na srpske položaje na Trebeviću. Pomenu poginulim borcima prisustvovali su članovi porodica poginulih boraca, saborci, predstavnici boračke organizacije, predstavnici lokalne vlasti i brojni građani Pala. Pripadnik čete Petar Pandurević, Puniša Lučić, prisjećajući se 8. juna 1992. godine i pogibije 14 svojih saboraca, istakao je da je neprijatelj za napad na položaje na Trebeviću iskoristio dan kada su sahranjivani borci koji su 4. juna pobijeni na Žepi. Naša jedinica u tom periodu je bila izmučena već spašavanjem dijela paljanskih boraca koji su bili na Žepi. I jedan dio jedinice je ostao na Trebeviću, uslijedio je jak napad muslimanskih snaga, zauzeli su bili ključne tačke na Vidikovcu, mi smo u jednom konsolidovanom kontraudaru uspjeli vratiti sve na početne pozicije. 8. jun 1992. godine jedan je od najtragičnijih datuma u istoriji Pala, istakao je predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paređina i dodao da se životi koji su ugrađeni u temelje Republike Srpske nikada ne smiju zaboraviti. U ovoj jedinici čete Petar Pandurević poginulo je 14 pripadnika te čete sa svojim komandirom. Četa je imala veoma značajnu ulogu odbrambenog otadžbinskog ratu sa aspekta zaštita opštine Pale na dominantnoj koti na Trebeviću, i svojim angažmanom i doprinosom dali su značajan učinak u odbrani svoga naroda i stvaranju Republike Srpske. Naime, nijedan pedalj srpske zemlje nisu dozvolili da se prepusti neprijatelju. Načelnik opštine Pale Boško Jugović i predsjednik Skupštine opštine Pale Siniša Lasica istakli su da su pripadnici čete Petar Pandurević herojskom odbranom Pala dali ono najsvetije kako bi odbranili našu domovinu, a građanima Pala obezbijedili slobodu. Naša je obaveza ne samo da se sjećamo njih, nego da damo svoj doprinos o naučuvanju onoga za što su oni borili. A to je svakako i obezbeđenje njihovih porodica, zapošljavanje, čuvanje imovine mjesnih zajednica Republike Srpske, svega onoga što sljeduje, i nadam se da u ovom trenutku to omladna radi dobro i svi stanovnici Republike Srpske. Zahvaljujući njima, mi smo danas ovdje na ovom skupu i na svim ostalim skupovima. Današnji skup je samo da probudi emocije, sjećanja, tugu, a i da pokažemo ljubav prema njihovim porodicama, djeci, i da kažemo da su oni stvaraoci Republike Srpske. Gradonačelnik grada Istočno Sarajevo Nenad Vuković pohvalio je entuzijazam stanovnika mjesne zajednice Stanica Pale, koji na poseban način obilježavaju godišnjicu pogibije 14 pripadnika čete Petar Pandurević. Postoji poseban entuzijazam kad su pitanje stanovnici ove mjesne zajednice. Oni na poseban način, da kažem, proslavljaju sve ono što su radili Petar Pandurević i njegova četa, na način da se ovdje provode razne aktivnosti uz obilježavanje koje danas imamo ovdje 8. juna. Mjesna zajednica Stanica Pale tradicionalno 20 godina u čast poginulih boraca čete Petar Pandurević organizuje turnir u malom fudbalu. Ove godine turnir je okupio rekordnih 350 učesnika podijeljenih u 32 ekipe.
možemo napomenuti značajan događaj da mi ovdje tradicionalno u čas sjećanja na našu djecu koje su tragično preminula prije dvije godine održavamo i utakmicu upozorenja sjećanja na njih, to je na dijete Radović Mateja i Filipa Ilića. Nagrade obezbeđuje, glavne nagrade, znači pehare, medalje, ostalo obezbeđuje boračka organizacija, tu je pomogla opština Pale, a najznačajnije je da mi na ovom turniru i na svakom turniru u mjesnoj zajednici Stanica dodjeljujemo nagrade za svakog učesnika. Pomine na Trebeviću obilježava se prema kalendaru obilježavanja značajnih datuma iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Pomenu poginulim borcima prisustovali su članovi porodica poginulih boraca, saborci, predstavnici boračke organizacije, predstavnici lokalne vlasti i brojni građani Pala. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović nastavili su danas posjetu u Sankt Peterburgu. Cvijanovićeva i Dodik posjetili su kancelariju predstavništva Republike Srpske u ovom gradu gdje su razgovarali sa šefom predstavništva Duškom Perovićem o radu ove kancelarije. Cvijanovićeva je izrazila zadovoljstvo radom kancelarije predstavništva Republike Srpske u Sankt Peterburgu i istakla doprinos predstavništva u povezivanju privrednih subjekata kao i u oblasti kulture i zdravstva. Cvijanovićeva je ukazala na sve značajniju saradnju Republike Srpske i Sankt Peterburga i istakla da je potpisivanjem mape puta za realizaciju prioritetnih pravaca saradnje između Srpske i Sankt Peterburga data nova energija ovoj saradnji. Biće funkcionalno, a opet kad to kažem mislim apsolutno i u funkciji svega onog zbog čega je ovo predstavništvo uspostavljeno, a to jeste da se unapređuje saradnja između Republike Srpske i Sankt Peterburga. Sad kad imamo potpisanu i mapu puta za jedan trogodišnji period sa naravno mogućnostima i svakako će to biti iskorišteno da se produžava u narednom periodu, tek će tada dakle ovo predstavništvo biti u potpunoj funkciji i služit će svojoj svrsi definitivno. Činjenica da imamo dakle predstavništvo i u Moskvi, je ovdje u Peterburgu, pokazuje zapravo da postoje i čvrste veze, ali da postoji naš interes i opredjeljenje da ovdje budemo prisutni, a i dobro smo došli, s obzirom da smo dobili ovaj prostor od vlasti Peterburga. Prema tome, dakle, ta saradnja već je postavljena prije nekoliko godina. Da možemo reći da ovo predstavništvo nosi, dakle, višestruku funkciju, održava i određenu, dakle, političku vezu, odnose saradnju, služi boljem razumijevanju, ali isto tako u funkciji realizacije različitih privrednih projekata, i to smo mogli da vidimo u prethodnom periodu, a vidjet ćemo i u narednom periodu. Mi smo ovdje vrlo prepoznati, svi znaju ko je Republika Srpska, ne brkaju nas više sa Srbijom kao ranije u početku, tako da imamo jako izuzetno dobre odnose i prepoznati smo i sami nam oni predlažu neke stvari, sad je stvar kod nas da kako ćemo da sve to realizujemo. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović na sastanku sa predsjednikom Upravnog odbora Gazproma Aleksejem Millerom dogovorili su da u Srpsku bude doveden gaz. Na ovom sastanku je naglašeno da bi realizacija gasifikacije Republike Srpske trebalo da počne ove jeseni. Naši najvažniji sastanak u toku ove posjete, cilj nam je bio da obezbedimo saglasnost Gazproma na najvišem nivou u formi generalnog direktora gospodina Millera za podršku gasifikacije Republike Srpske i rješavanju i stvaranju boljih potencijala za snabdjevanje čitave Bosne i Hercegovine gas. Dakle, mi smo ranije razgovarali na temu Južnog toka, imali smo određen nivo dogovora koji podrazumijevao izradu čak idejnog projekta. Dakle, imali smo jednu situaciju koja je snimljeno potrebe Republike Srpske, dogovorene neke količine i sve to naravno zaustavilo se onog trenutka kad je stala priča o Južnom toku. Sada se to rehabilituje. Mi smo na istoj trasi, na istoj konekciji. Ona podrazumijeva gasovod primarni koji bi išao od Bijeljine, odnosno od ulaza preko Drine, pa sve do Banja Luke, Prijedora i svih gradova usput i poslije. I naravno imao priliku da možda u nekoj perspektivi izađe dalje dole prema Hrvatskoj ili da ide dole prema Federaciji. U svakom slučaju, dakle, gasovod koji bi se gradio bio bi finansiran od strane Gazproma uz našu učešće onoliko koliko mi možemo. Bio bi, dakle, obezbeđeno finansiranje. Negde oko 300 miliona evra bi samo koštao izgradnja tog gasovoda sa stanicama koje treba da pojačaju pritisak.
Dakle, dogovorili smo se da se već uskoro vidimo na operativnom nivou, dogovorimo kako dalje. Do jeseni bi trebalo da izradimo, da se izradi, a to će rad Gazprom. Krak projekta takozvanog Turskog toka ići će od Beograda ka Banja Luci, potvrdio je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Danas u Banja Luci, gdje je učestvovao na panelu pod nazivom Turski tok kao geostrateški interes BiH, koji je organizovao Centar za lobiranje. Bajatović je rekao da je kompanija Srbijagas zainteresovana da učestvuje u gradnji Turskog toka u BiH i da će krak ići budućim autoputem kroz Posavinu i Semberiju. Ostavljena je mogućnost da se na tok priključi Federacija BiH kao i Hrvatska. Krak gasovoda Turski tok iz Srbije prema Banja Luci, koji će biti kapaciteta 1,2 milijarde metara kubnih, ići će od nove kompresorske stanice smještene između Inđije i Beograda do granice, kaže direktor Srbijagasa Dušan Bajatović, koji ističe da je ovo razvojna šansa i za Republiku Srpsku, ali i za BiH. Biće u kapacitetu 1,2 milijarde metara kubnih, raspon cevi će biti 500 mm, radni pritisak 50 bara, ići će od naše nove kompresorske stanice između Inđije i Beograda do granice. Od granice će verovatno se sada, će to biti upareno, pretpostavljam, to bi bilo logično sa izgradnjom novog autoputa. Planiramo da dođe do Banja Luke i planiramo da od Banja Luke ide do hrvatske granice, dakle nismo sebični. Ukoliko budu ekonomski interesi odlučivali, onda je ovo razvojna šansa za Bosnu i Hercegovinu, ovo je razvojna šansa za Republiku Srpsku. Bajatović je podsjetio da je Srbijagas ranije preuzeo veći dio akcija preduzeća Bijeljina Gas, kao i da će vrlo brzo biti završena gasifikacija Bijeljine, koja će uskoro biti prvi grad u Srpskoj koji će biti u potpunosti gasifikovan. Na pitanje o isplativosti ovakvog jednog projekta u Republici Srpskoj, Bajatović kaže da je to put koji moramo slijediti, jer svaki investitor koji dolazi na ove prostore želi da ima gas. U Srbiji je recimo 12,5% učešće gasa u energetskom miksu, a u Evropi 25%. Dakle, ne može da se razlikuje ni Bosna i Hercegovina ili Republika Srpska. Pitanje potencijala na uglju je jedna stvar, a pitanje razvoja i fleksibilnosti kapaciteta gasne elektrane su fleksibilne je potpuno drugo pitanje. Iz resornog ministarstva objašnjavaju da je ovaj gasovod značajan za Srpsku, ali za cijelu BiH sa aspekta obezbjeđenja ovog energenta i realizacije nacionalnog projekta gasifikacija Srpske od Bijeljine prema Banja Luci. Ovaj projekat je komercijalan, to su pokazale i studije koje su rađene iz razloga što će na taj transportni gasovod biti povezani svi veći industrijski potrošači, kao što je termoelektrana u Gljevik, planira se izgradnja jedne blok stanice od 300 MW koja bi koristila prirodni gas za proizvodnju električne energije. Zatim rafinerija ulja, rafinerija nafte koje će isto tako koristi oko 120 do 400 miliona kubika gasa, što će zavisiti da li će prirodni gas biti korišten samo za energetske ili za tehnološke potrebe. Pored toga, planirana je i kogeneracija u gradu Banja Luka, proizvodnja isto električne energije iz prirodnog gasa, koja bi trošila oko 300 miliona kubika gasa na godišnjem nivou. Kalabićeva je dodala da je procijenjena vrijednost radova za distributivnu mrežu prema studiji razvoja energetskog sektora Srpske oko 355 miliona maraka, dok će za izgradnju transportnog gasovoda biti potrebno obezbijeti oko 155 miliona maraka. A glavni urednik zagrebačkog portala Geopolitika News Zoran Meter naveo je da svaki projekat ovoga obima ima dvije karakteristike, geopolitičku i tržišnu, ističući da je gasifikacija potrebna ovom regionu. Diversifikacija opskrbe je potrebna, tako i plinovodi, pa čak i LNG terminal u Hrvatskoj je potreban ukoliko ima svoje kupce. Ja neću govoriti sad koliko je rentabilno u smislu cijene i kako će to na kraju izgledati, ali trebate sagledavati geopolitički kontekst i sukob Sjedinjenih Država i Rusije na globalnoj geopolitičkoj areni. Znači, stvar će se na kraju svesti na to hoće li Sjedinjene Države ovaj projekt pokušati sprječavati pod svaku cijenu ili će doći do nekog kompromisa. Iz Srbijagasa navode da su u Srbiji već počeli radovi na Turskom toku, te da je do sada urađeno oko 30 km u varovima, kao i da je stiglo više od 120 km cijevi. U Bugarskoj je u toku izbor novog izvođača radova, a ovih dana se očekuje da Srbija, Bugarska i Mađarska usaglase sve tačke prelaza gasovoda. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić i načelnik opštine Nevesinje Milenko Avdalović razgovarali su danas u ovoj opštini sa predstavnicima Nevesinskog privrednog društva Vjetroelektrana Grebak.
razgovarano je o realizaciji projekta izgradnje vjetroelektrane Grebak. Đokić je najavio da će vjetroelektrana Grebak u opštini Nevesinje, čija se intenzivna gradnja može očekivati u drugoj polovini naredne godine, biti završena i priključena na mrežu 2021. godine, kao i da će uskoro biti dodijeljena koncesija Elektroprivredi Republike Srpske za izgradnju vjetroelektrane Trusina. Na sastanku je predstavljen dinamički plan, a za izgradnju će biti potrebno oko 120 miliona maraka. Važne pripreme već vršiti tokom ove godine u pogledu dokumentacije, svi potrebni saglasnosti, ulaska u postupak rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, obezbeđenja finansiranja od strane finansijskih partnera našem koncesionaru i naravno da se uđe u dinamiku izgradnje. Danas je predstavljeno da će se ova elektrana moći intenzivno graditi negdje u drugoj polovini naredne godine. Komesar MUP-a Unsko-sanskog kantona Mujo Koričić najavio je da će predložiti uvođenje vanrednog stanja, koje podrazumijeva i policijski čas ukoliko se ozbiljno ne pristupi problemu migrantske krize, jer je ova kriza postala samo problem Unsko-sanskog kantona, istakao je Koričić. Ogorčen sam odnosom prema ovom kantonu. Uprava naše policije može odgovoriti na sve izazove, ali sam očekivao da će se ovom problemu ozbiljno pristupiti, rekao je Koričić i naglasio da Željeznice Federacije BiH dnevno u prosjeku dovezu 100 migranata. Koričić smatra poražavajućim što ni poslije 9 mjeseci na nivou BiH nije donesena strategija za upravljanje migrantskom krizom, niti ima naznaka da će se to desiti. U Zvorniku je danas obilježeno 27 godina od formiranja Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske. Tim povodom služen je pomen, prislužene su svijeće i položeni vijenci na spomenik za 1080 poginulih boraca. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić rekao je novinarima da je Zvornička brigada bila jedna od najboljih brigada Vojske Republike Srpske, koja je junački vodila borbu na granicama Zvorničke opštine naspram snaga drugog korpusa takozvane armije BiH. Zvornička brigada je zaslužna za slobodu srpskog naroda, odbranu srpskih teritorija i stvaranje Republike Srpske, rekao je Savčić i dodao da je u borbama ova brigada imala ogroman broj poginulih boraca i veliki broj ranjenih. U crkvu Svetog proroka Ilije na Sokocu danas su po blagoslovu mitropolita Dabrobosanskog Hrizostoma prenesene mošti sveštenom učenika Velimira Mijatovića iz sela Zakomo kod Rogatice koji je rođen na Sokocu. Doček u moštiju prisustvovao je i mitropolit Hrizostom, protojerej Stavrofor Ilija Čupić, starješina crkvene opštine Sokolac, naveo je da je u maju 2005. godine Sabor Srpske pravoslavne crkve proglasio za sveštenom učenika Velimira Mijatovića, kojeg su u martu 1945. godine ubili partizani. U Palama je 29. maja proglašena epidemija morbila. Do sada je od ove infektivne bolesti u Paljanskom domu zdravlja evidentirano 17 oboljelih, od kojih je dvoje upućeno na specijalistički pregled. Uzrok pojave morbila je uglavnom nevakcinisanje djece na vrijeme, kaže doktor medicine Mlađenka Dragaš i naglašava da je imunizacija protiv morbila zakonska obaveza. Dodala je da se prva vakcina prima u 13. mjesecu životne dobi, a revakcinacija se vrši pred polazak u školu. Simptomi morbila su kao na početku, kao i svake infektivne bolesti virusne, počinje sa temperaturom, opštom slabošću, kijavicom, kašljem. Za morbile je karakteristično da počinje i konjuktivitisom i fotofobijom, da djeca imaju, oboljeli imaju izraz plačnog lica. U tom periodu se javljaju i promjene na sluznici, bukalno na sluznici usta u visini kutnjaka, poznate kao koplikove pjege. To su smečkaste tačkice koje kad se javi osip prestaju. Osip se javlja otprilike 4. do 5. dan, počinje iza ušiju po čelu i tako pada niz tijelo kao da se tušira. Morbile se prenose kapljičnim putem ili direktnim kontaktom. Same po sebi morbile nisu teška bolest, a do rijetkih komplikacija poput upale pluća, upale miokarda i upale moždanih ovojnica dolazi uglavnom kod starijih pacijenata. Morbili su virusna bolest i oni se liječe simptomatski. Obara se temperatura,
unosi se dosta svježeg voća i povrća, vitaminska terapija, a komplikacije se liječe zavisno od uzroka. Ako je superinfekcija bakterijska, onda se tek unosi antibiotik. Pa obzirom da je u toku epidemija na našoj regiji, onda bi trebalo svako dijete koje ima par dana povišenu temperaturu i ove simptome koje sam rekla sa tim plačnim izrazom lica, obavezno je da dijete dovedu doktoru da bi ovaj ustanovio i uhvatio te koplikove bijege na vrijeme i da bi se širenje bolesti zaustavilo. Jer znate, kad se bolest dokaže, onda stavimo dijete pod nadzor, izolujemo ga, stavimo ga pod nadzor ljekarski, napravi se epidemiološka anketa da bismo znali odakle je izvor zaraze i da tako možemo dejstvovati dalje. Osnovna protivepidemijska i preventivna mjera koju Dom zdravlja Pale provodi zajedno sa Institutom za javno zdravstvo Republike Srpske je obavezna vakcinacija. Kada se oboljenje ipak javi, radi se epidemiološka anketa i pacijentu se određuje karantin radi sprječavanja širenja bolesti. Morbile su dječja bolest koja se uglavnom širi u obrazovnim institucijama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je razgovarao telefonom sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Vučić je u razgovoru sa Merkelovom naglasio da je za prevazilaženje zastoja u dijalogu o Kosovu i Metohiji neophodno da Priština ukine takse na robu proizvedenu u Srbiji i zamolio je da pomogne da se nastavi slobodan protok robe i trgovine. Saopšteno je ispred službe predsjednika Srbije. Vučić je istakao da je Srbija u potpunosti posvećena dijalogu koji se vodi uz posredovanje Evropske unije s namjerom za postizanje kompromisnog obostrano prihvatljivog rješenja i da se obezbijedi stabilnost u regionu. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da je razgovor između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i njemačke kancelarke Angele Merkel priprema za razgovore u Parizu i dodao je da je u ovom trenutku nije izvjesno da li će se taj sastanak održati. To je sve u funkciji pripreme sastanka u Parizu, za koji u ovom trenutku neizvjesno da li će se uopšte održati ili neće. Tog sastanka neće biti ukoliko nema šansi da dođe do nekog popravljanja stanja. Znači, ako nema šansi da se ukinu takse, onda je veliko pitanje da li će taj sastanak uopšte biti održan, jer sigurno da Angela Merkel i Macron neće dozvoliti da ih vuče za nos Ramuške radine. A da li je bilo... S druge strane, ni mi nećemo dozvoliti da nas vuku za nos. Ako nas već vuku za uši svih ovih decenija, barem nemoj da ne misle da smo glupi i da neko misli da sad neko tako može da upravlja svim silama na svetu kao što je Haradina i Tači igraju ovu igru sa taksama. Mi ćemo nastaviti dijalog kad se ukinu takse. To je naša jasna politika. Mi smo spremni na kompromis, hoćemo dogovor. Ako druga strana to neće, mi svakako ne možemo da idemo protiv naših nacionalnih i državnih interesa. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da od predstojeće sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji očekuje da jasno osudi nasilje prištinskih institucija, naročito posljednji upad na sjever Kosova. Simić je za RTS rekao da je ključ da se otkoči dijalog u rukama međunarodne zajednice i dodao da je juče u Bratislavi moglo da se vidi kako sa jedne strane predsjednik Vučić pokušava da odgovornim odnosom pronađe kompromisno rješenje, dok se sa druge strane tači na sve moguće načine pokušava da opstruira dijalog. Činjenica jeste da smo juče u Bratislavi nebrojno puta već mogli da vidimo da sa jedne strane predsjednik Vučić pokušava da odgovornim odnosom prema ovom problemu, ali i državničkim stavom, lavovski se bori za neko kompromisno rješenje koje će uvažiti interese i Srba i Albanaca, ali pre svega zaštititi interese Srba i Srbije. Sa druge strane, licemerni odnos Tačija koji pokušava na svaki mogući način da opstruira dijalog. Tako da kada govorimo kako otkočiti ovaj dijalog, činjenica jeste da se ključ za tako nešto nalazi u rukama međunarodne zajednice, pre svega Sjedinjenih Američkih Država, a da je brava u Prištini. Pa dobro znamo da na tim sednicama vlada jedna polarizacija između zapadnih centara moći
promociji Rusije i Kine kao prijatelja Republike Srbije. Ono što bi bilo potrebno jeste da se na toj sednici jasno osudi nasilje koje su prištinske institucije sprovodile u prethodnom periodu, a posebno prilikom zadnjeg upada na teritoriju opštine Zubin Potok i 4 severno-kosovsko-metohijske opštine. Ono što je činjenica jeste da su se u Prištini previše osilili. Na taj način to najbolje potvrđuje i napad čak i na pripadnike međunarodne misije UNMIK-a na Kosovu i Metohiji. Zato duboko verujem da će sa te sednice biti poslata jasna poruka da je nasilje apsolutno nedopustivo i neprihvatljivo za rešavanje otvorenih političkih problema. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović razgovarao je danas u Beogradu sa ministarkom spoljnih poslova Republike Koreje Gang Gyeong-hwa o nesreći u Budimpešti u kojoj je stradalo više južnokorejskih državljana i mjerama koje srpska policija preduzima u potrazi za stradalima. MUP Srbije angažovao je 5 spasilačkih čamaca i 30 ronilaca žandarmerije i pripadnika uprave granične policije koji vrše pretragu Dunava na teritoriji Srbije s ciljem eventualnog pronalaska stradalih južnokorejskih državljana u nesreći na Dunavu u Budimpešti 19. maja, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Privremene kosovske institucije planiraju da sruše saborni hram Hrista Spasa u Prištini i da na njegovom mjestu podignu takozvani muzej genocida, prenosi Tanjug. Ovaj sramni prijedlog stigao je od predsjednika studentske organizacije Studentska demokratija Medžitara Muse, ali za ovog prijedloga stoje kosovski zvaničnici Hašim Tači i Ramuš Haradinaj, prenose beogradski mediji. Iz kabineta Patrijarha Srpskog Irineja saopšteno je da je riječ o bogoslužbenom objektu koji se nalazi na zemljištu Srpske pravoslavne crkve koje nikada nije sudski pravosnažno osporeno. Eparhija Raško-Prizrenska planira da, kad se za to steknu uslovi i financijske mogućnosti, ova crkva bude završena i stavljena u liturgijsku upotrebu. Izvršni odbor Fudbalskog saveza Crne Gore smijenio je selektora Ljubišu Tumbakovića nakon što je odbio da vodi ekipu na kvalifikacionoj utakmici za evropsko prvenstvo protiv selekcije samoproglašenog Kosova. Fudbalski savez saopštio je da ovakav potez Tumbakovića predstavlja neprijatno iznenađenje i kršenje profesionalnih obaveza definisanih ugovorom i da je odluka o njegovoj smjeni donesena jednoglasno, prenose crnogorski mediji. Meč protiv samoproglašenog Kosova odbili su da igraju i reprezentativci Crne Gore Mirko Ivanić i Filip Stojković koji igraju za Crvenu zvezdu. U nastavku dnevnika slijede vijesti iz svijeta. Američki predsjednik Donald Trump suspendovao je plan uvođenja novih carina Meksiku nakon što je ta zemlja prihvatila da preduzme snažne mjere na suzbijanju priliva migranata iz Centralne Amerike u Sjedinjene Države. U zajedničkoj deklaraciji dvije zemlje navodi se da će Amerika odmah proširiti primjenu programa kojim se vraćaju tražioci azila sa južne granice nazad u Meksiko, dok se njihovi slučajevi pravno ne riješe. Meksiko se saglasio da preduzme aktivnosti bez presedana i poveća mjere bezbjednosti kako bi se suzbila neregularna migracija. Ovim je, bar za sada, otklonjena prijetnja Sjedinjenih Američkih Država u uvođenju novih tarifa na robu iz Meksika, navodi Associated Press. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Ministarski sastanak zemalja članica G20 o trgovini i digitalnoj ekonomiji počeo je danas u japanskom gradu Tsukubi. Na ovom dvodnevnom sastanku, kome predsjedava japanski ministar za unutrašnje poslove i komunikacije Masatoshi Ishida i ministar ekonomije, trgovine i industrije Hiroshige Seko, glavna tema biće problem slobodne trgovine. U isto vrijeme ministri financija G20 i guverneri centralnih banaka ove grupe sastali su se danas u gradu Fukuoki. Predstavnici zemalja na ovom sastanku će se fokusirati na aktuelnu situaciju u globalnoj ekonomiji i trgovinski spor između Vašingtona i Pekinga. Učesnici su također razgovarali o velikom broju pitanja u vezi sa poboljšanjem oporezivanja i jačanjem mjera za osiguranje održivog privrednog rasta. Japan je ove godine prvi put predsjedavajući G20. Niz ministarskih sastanaka u okviru G20 bit će održano u japanskim gradovima ove godine, što će kulminirati samitom u Osaki 28. i 29. juna. Na samitu u Osaki učestvovat će i predsjednici Rusije, Kine i Sjedinjenih Američkih Država, navodi TAS. Iran je odbacio francuske pozive na šire međunarodne pregovore o nuklearnim i vojnim ambicijama Teherana, dodajući da će sa svjetskim silama razgovarati samo o postojećem sporazumu iz 2015. godine, javila je iranska televizija.
Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je da Pariz i Washington žele da spriječe Teheran da razvije nuklearno oružje i da bi novi pregovori trebalo da se fokusiraju na ograničenje raketnih programa Irana, prenio je Reuters. Iransko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da neće voditi nikakve pregovore izvan okvira sporazuma iz 2015. godine, koji je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump napustio prošle godine i uveo nove sankcije Iranu. Pod ovim okolnostima pregovori o pitanjima izvan tog sporazuma vodili bi dalje nepovjerenju među njegovim preostalim potpisnicima, saopštilo je Iransko ministarstvo spoljnih poslova. Niger, Tunis, Vijetnam, St. Vincent i Grenadini i Estonija izabrane su za nestalne članice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, saopštila je predsjedavajuća Generalne skupštine Maria Fernanda Espinoza, prenosi TAS. Pet novo izabranih zemalja zamijenit će Ekvatorijalnu Gvineju, Poljsku, Peru, Kuvajt i obalu Slonovače. Mandat preostalih pet nestalih članica Belgije, Dominikanske republike, Njemačke, Indonezije i Južne Afrike ističe 31. decembra 2020. godine. Savjet bezbjednosti ima 15 članica, od kojih je 10 nestalih i 5 stalnih. To su Rusija, Kina, Sjedinjene Države, Francuska i Velika Britanija. Najmanje 25 lica je povrijeđeno, među kojima je 21 dijete, kada su se sudarili turistički autobus i putnički automobil u njemačkoj pokrajini Tiringiji, prenose njemački mediji, pozivajući se na izvore u policiji. U autobusu je bilo 49 učenika dobi od 16 do 18 godina, 6 nastavnika i vozač. Osim 21 djeteta, povrijeđeni su vozač autobusa i jedan nastavnik. Teško je povrijeđeno 6 maloljetnika koji su prevezeni u bolnicu, 80-godišnji vozač putničkog automobila i jedan od putnika iz tog vozila. Za kraj dnevnika još nekoliko domaćih aktuelnosti. Juče je paljanskim ulicama prodefilovalo 196 maturanata iz osnovnih škola Pale, Srbija i Mokro. Ova izuzetno uspješna generacija iznjedrila je 20 Vukovaca i 3 đaka generacije. Prije svečanog defilea načelnik opštine Pale Boško Jugović uručio je prigodne nagrade najuspješnijim osnovcima. Đaci generacije osnovnih škola Pale, Srbija i Mokro, Nataša Golijanin, Teodora Marković i Aleksandra Kapetanović izrazile su zahvalnost roditeljima i nastavnicima za ogromnu podršku koju su im pružali kako bi postigle odlične rezultate u osnovnom obrazovanju. Nastavnik se prema nama ponašao kao naš prijatelj, uvijek smo imali dobre odnose i pomagali sam ne samo oko škole, nego svi su nama ponašali i pokušavali da nas izvedu na pravi put, kao i naš roditelj. Prije svega druženje, dobru atmosferu, uvijek zabavu. Neke loše trenutke ćemo naravno zaboraviti, uvijek ćemo sjećati samo dobrih. Pa srećna sam što sam baš ja učenik generacije, čitav generaciju pamću samo po dobrom, ono loše ću da zaboravim. I iako je tih trenutaka bilo veoma malo, drago mi je što završavam, a s druge strane sam tužna što se rastajem od svojih školskih drugova. Pa to što sam stekla dosta prijatelja, to je najvažnije. Direktori osnovnih škola Pale, Srbija i Mokro, Aleksandar Rajić, Sanja Marković i Radmila Veselinović čestitali su maturantima završetak osnovne škole i poželjeli im uspjeh u daljem školovanju. Trebam da istaknem da je ovo već drugi put i nadam se da će postati tradicionalno, da će ovako ostati u buduće, da sve tri osnovne škole sa područja opštine Pale zajednički prostavljaju malu maturu, naravno sve uz pomoć njihovih roditelja. Pa u svakom slučaju da prije ostanu vrijedni, lijepi, da slijede primjere svojih roditelja i naravno nastavnika. Pa ono što bi im poručila je sljedeće, da budu dobri onoliko koliko su bili dobri u osnovnoj školi, a bili su zaista sjajni. I jedno što ću istaći jeste da u našoj školi je bilo 6 Vukovaca i od tih 6 Vukovaca je bio jedan đak generacije. A njima posebno čestitam pošto su se oni ipak istakli sa svojim rezultatima. Današnjim osnovcima bih poručila da nastave da rade na usavršavanju svog intelektualnog i ličnog razvoja, da uvijek teže ka višem i boljem i da se na taj način ostvare kao perspektivni mladi ljudi. Načelnik opštine Pale Boško Jugović čestitao je maturantima i njihovim porodicama. Dodao je da je šetnja maturanata pravi pokazatelj šta su zapravo Pale, grad mladosti i ljepote. Želim toj djeci, tim mladim osnovcima mnogo sreće, zdravlja, uspjeha i njima i njihovim porodicama u budućem životu i radu. Naravno i u školovanju i ono što je najbitnije da ostanu na ovim prostorima u Republici Srpskoj, da to znanje koje će steći u toku osnovne škole, srednje i dalje ostave svima nama na dobrobit i opštine Pale i Republike Srpske u cjelini.
Juče su Paljanske ulice krasili mladost, ljepota i osmjesi maturanata. Ulicama su defilovali ponosni na jedno uspješno završeno poglavlje života, ali i ushićeni jer uskoro otvaraju novo, ozbiljnije, koje će im, nadamo se, biti još uspješnije. Danas je u sportskoj dvorani Pekina Palama održano 5. ITF tekvondo prvenstvo Bosne i Hercegovine. Takmičenje je okupilo 300 takmičara iz 26 tekvondo klubova Bosne i Hercegovine. Trener tekvondo kluba Romanija Sapala, a ujedno i predsjednik organizacionog odbora 5. prvenstva u tekvandou Dragiša Stanišić, istakao je da je mnogo truda uloženo u organizaciju ovog prvenstva i dodao da se nada da će svi takmičari biti zadovoljni kako organizacijom, tako i postignutim uspjehom, kao i da će im ovo takmičenje biti veliki podstrek za dalje napredovanje. Od našeg kluba očekujemo opet da će dati svoj maksimum i da će ostvariti rezultate koje smo i planirali da ostvare na ovom prvenstvu. Ipak je u pitanju državno prvenstvo i tu svaki takmičar nastoji da pruži svoj maksimum. Klub borilačkih vještina Tornado iz Sarajeva, inače prijateljski klub tekvondo kluba Romanija Sapala, aktivno učestvuje u radu Tekvondo saveza Bosne i Hercegovine, a trener kluba Nijaz Džaka istakao je da je ovo prvenstvo organizovano na zavidnom nivou. Klub borilački vještina Tornado je došao sa 35 takmičara i da bude malo neskroman, ja očekujem najsjajnija odličja. Predsjednik Tekvondo Saveza Republike Srpske Branislav Njegovan pohvalio je Tekvondo klub Romanija Sapala za izuzetnu organizaciju prvenstva. Osim Tekvondo Saveza Republike Srpske, organizaciju je pomogla i turistička organizacija grada Istočno Sarajevo. Očekujemo da će prvenstvo Bosne i Hercegovine ispuniti svoja očekivanja, da će pored najmlađih kategorija, seniorske i juniorske ekipe i takmičari ostvariti dobre rezultate i samim tim napraviti jednu stepencu više ka kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Ono što mogu da kažem je da su sportisti svakako i najbolji ambasadori i same Republike Srpske, ali i grada Istočno Sarajevo, i stoga ja im želim i uspješno takmičenje i bit ćemo i dalje tu da pružamo podršku. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i načelnik opštine Pale Boško Jugović također su čestitali i pohvalili tekvondo klub Romanija i dodali da rado pomažu i daju podršku svim sportskim aktivnostima u našem gradu. Ovo je samo još jedna potvrda da je grad Istočno Sarajevo i opština Pale da su zaista gradovi sporta i da je ovo mjesto gdje sport ima perspektivu, i mi smo dužni iz lokalnih zajednica podržati ovakve manifestacije i to ćemo sigurno raditi u narednom periodu. Opština Pale je podržala ovaj projekat i u budućnosti će podržavati. Nadamo se da će u okviru svih aktivnosti koje se dešavaju u sportskom centru Peki ovo biti jedna od redovnih. Na 5. ITF tekvondo prvenstvu Bosne i Hercegovine nastupilo je 300 takmičara iz 26 klubova. Evropsko prvenstvo u tekvandovu održat će se od 10. do 13. oktobra u Sarajevu. Odbojkaški savez Republike Srpske organizovat će od 3. do 18. jula kamp na Palama, tokom kojeg će polaznici imati priliku da se druže sa članovima muške i ženske odbojkaške reprezentacije Srbije. Kamp će biti organizovan u okviru ljetnje škole sporta Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Najavljeno je iz Odbojkaškog saveza Srpske. Generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije Ivan Knežević kaže da se njihovim tradicionalnim dolaskom na pripreme na Palama nastavlja odlična saradnja Odbojkaških saveza Srbije i Srpske. Sportskim aktuelnostima završavamo današnji dnevnik. Hvala za pažnju i želimo vam ugodan ostatak vikenda uz program OSM televizije. Na Palama obilježena 27 godina od stradanja 14 boraca čete Petar Pandurević. Sa Gazpromom dogovorena gasifikacija Republike Srpske, ovo je jedan od najvažnijih sastanaka, zaključio Dodik. Dodik i Cvijanovićeva posjetili kancelariju predstavništva Republike Srpske u Sankt Peterburgu. Značajna saradnja Srpske i Sankt Peterburga, istakla Cvijanovićeva. Moguće uvođenje vanrednog stanja zbog migranata poručuju iz MUP-a Unsko-sanskog kantona. Neizvjesno održavanje sastanka u Parizu, izjavio Dačić. Trump postigao sporazum sa Meksikom. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija odabrao 5 novih članica. Sutra sunčano.